Stanje u COVID ambulantama. U posljednja 24 sata u COVID ambulanti u Sremskoj Mitrovici obavljeno je 48 pregleda, a testirano je 18 osoba. Jedno lice se vodi kao novo obolelo. U toku jučerašnjeg dana prvu dozu vakcine protiv virusa COVID-19 primilo je 394 lica, dok je drugu dozu primilo 157 osoba. Sveukupno danas do 8 časova na teritoriji Sremske Mitrovice vakcinisano je 32.272, a revakcinisano 27.289 lica. U Inđiji je u protekla 24 sata obavljeno 48 pregleda, testirano je 40 osoba, a pozitivnih na koronu nije bilo. U Pećincima je tokom prethodnog dana obavljeno 30 pregleda, testirano je 16 lica, a otkrivena su 4 nova slučaja zaraze. Vakcinisano je još 17 ljudi, a revakcinisanih je 127, pa ukupan broj vakcinisanih iznosi 5790, a revakcinisanih 4783. U Staroj Pazovi je tokom prethodnog dana obavljena 32 pregleda, testirano je 8 lica, a 3 osobe su bile pozitivne. Vakcinisano je 118 lica, a revakcinisano 55 osoba, pa ukupan broj vakcinisanih u Staroj Pazovi iznosi 18.722 i revakcinisanih 16.354. Tokom prethodnog dana u Šidu je obavljeno 17 pregleda, a novo otkrivena su 2 slučaja. Vakcinisane su 124 osobe, a revakcinisano 116, pa ukupan broj vakcinisanih iznosi 11.988, a revakcinisanih 9.492.